Jó napot kívánok! Mészáros József vagyok, aki nem ismerne, és szeretettel, tisztelettel köszöntöm a megjelent vendégeinket a Győri Rotary Klub nevében. Külön köszöntöm Pero Dangradovics urat, a Prevlaka Parknak a vezetőjét. Dobar dan, moje ime je gospodin Jožef Mesaroš i dolazim iz Mađarske, iz Đera, Rotary kluba i odmah da vam predstavim gospodina a Pero Dangradovics úr, a Prevlaka Park vezetője. Gospodina Pera Draganovića, on je znači ovdje u Prevlaki vezetuje? Igen, vezetője. Znači vi ste ovdje vođa. Također gospodina Šipoša iz Eufora, iz Bosne i njegove kolege. I gospodina Marića iz Crne Gore, iz Herceg Novog, znači on je predsjednik Mornarskog kluba u Herceg Novom. I zahvaljujemo se znači, u naše ime da smo mogli pre 4 godine da ostavimo ovu ploču za sjećanje na ovaj današnji dan. És annak is örülünk, hogy ezek a megemlékezések most egy újabb nemzettel bővültek, ezek a montenegróiak, és úgy gondoljuk, hogy talán egy kicsit hozzá tudunk tenni ahhoz, hogy ez a történelmi... Također omogućavamo jednoj novoj generaciji da isto bude poznat sa ovom istorijom i da na neki način bi napredili to znači, osjećanje prema prošlosti, da se to nekako zaboravi. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam, dobrodošli na Prevlaku. Üdvözlöm Önöket Prevlakán, köszönöm, hogy eljöttek. Ja sam Pero Dangradović, direktor parka Prevlaka, koji gospodari u ovom prostoru i u ovim uvjetima u kojima jesmo. Drago mi je pozdraviti gospodina Mesaroša, koji je stvarno puno doprinio i učinio da se ova ceremonija i ove prije i ove buduće da se događaju na Prevlaci. To je stvarno lijepo gdje se jedan epitet poklanja žrtvama koje su poginuli u Odranskoj bitki. Pripadnike mađarske vojske, naše drage susjede, Bokešku mornaricu i sve vas ostale i želim vam da se lijepo provedete u ovih par sati na Prevlaci. Hvala lijepo. De hát ugyanakkor a magyar részleten kívül, de hát a Boka Kotori hajós tengerészeknek is szintén köszönetet mondunk, hogy itt vannak, és szeretném, hogyha jól éreznék magukat. Köszönöm. Köszönjük szépen! Szép jó napot kívánok mindnyájuknak, üdvözlöm az ünneplő közönséget, az összegyűlt társaságot. Jó napot kívánok, dobar dan, zahvaljujem se da ste ovde, znači moje ime Kosár Dezső. Moje ime je gospodin Košar Dezső. Molim vas da me poslušate gospodina Balog Đerđa, znači njegovu poruku, da vam to ispričam sada u ovom momentu. Znači, Rotary klub je jedna vrhunska organizacija koja ima dvostruki cilj. Jedan cilj je znači, te humanitarne svrhe, a drugi je širenje prijateljstva i dobro volje. Znači, širenje prijateljstva i dobre volje između nacije također je isto znači, bitno. Također u ime Rotary kluba iz Đera zahvaljujem se što smo mogli da ostavimo ovu ploču za sjećanje poginulih u bitci. Ova ploča nije ništa drugo nego za negovanje prijateljstva između nacije. Prvo bi se zahvalio gospodinu Mesarošu Jožefu da je sa svojim trudom ostvario to da imamo ovu
ploču za sećanje na bitke i također gospodina Ignaca. I njemu se zahvaljujemo da smo ovdje i da zajedno možemo proslaviti ovo sećanje na Orlandnu bitku. Također zahvaljujem se za mađarsku EIFOR da su ovdje. Köszönöm szépen. Zahvaljujem se. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Drage dame i gospodine. Tisztelt emlékezők! I drage ljudi koji se sećate, znači u Bosni i u Hercegovini vojnici, znači prisustvom vojnika iz Bosne i Hercegovine pozdravljam također znači Rotary klub iz Đera, također mađarske mornare i znači njihove predstavnike i također iz Montenegra, izvinjam se, iz Crne Gore, znači mornare i u Bosni i Hercegovini služe mađarski vojnici i njih puno pozdravljamo i svakog prisutnog gosta koji na ovaj današnji dan, na 95. godini sećanja na Otrantu bitku. I još jednom, znači, posebno se zahvaljujem gospodinu Mesaroš Jožefu koji sa svojim radom iz godine u godinu održava sećanje na